jeste da se ovih dana malo više sa vrlo interesantnim temama, sutra dobrih ideja, dobrih programa. Svi smo tu sa jednom određenom, s jednim određenom u kome živimo, nešto uradi priliku da čestitamo ime Snazi i tako dalje, tako dalje. Znači, na nadgradnje. Možda najvažniji cilj ovog projekta za sve nas jeste da Gerontološki centar Subotica uđe na referentnu listu Evropske unije, odnosno Evropske komisije, i kada se potpiše sporazum o asocijaciji i pridruživanju, da mi budemo jedina ustanova socijalne zaštite koja se već nalazi na listi ustanova kojima su projekti odobreni, da bismo na taj način lakše i bolje aplicirali za sredstva Evropske unije.